Svečana promocija monografije o specijalnoj bolnici Soko Banja autorke novinarke Ljiljane Nikolić pod nazivom 40 godina na stazama zdravlja održana je juče u zanimljivom i lepom ambijentu inhalatorijuma Amama u centralnom gradskom parku. Promociji su prisustvovale mnoge zvanice, a pre svega sadašnji i nekadašnji radnici ove zdravstvene ustanove koji su se sa setom i radošću sećali nekih davnijih dana. Program je vodila Jelena Lugonja, dramski umetnik iz Niša, koja je goste pozdravila na specifičan način kao tetka Doka, lik iz Zone Zamfirove. Neke scene iz ekranizacije čuvenog romana Stevana Sremca snimane su upravo u Amamu. Sve prisutne pozdravila je Vesna Milanović, direktorka specijalne bolnice Soko Banja, koja je istakla da ova monografija obuhvata i značajne godišnjice za zdravstvo i kulturu ne samo Soko Banje, već i Srbije, kao što su 185. godina od postavljanja prvog zvaničnog državnog banjskog lekara u Kneževini Srbiji, i to u Soko Banji, i 75 godina od kako je Ivo Andrić u Vili Bota 1942. godine započeo roman Na Drini ćuprija. Za protekle 4 decenije ovde je lečeno više od 500.000 pacijenata i banjskih gostiju iz svih krajeva zemlje i inostranstva. O njima je brinulo i brine 90 lekara, 6 doktora nauka, 5 magistra, 6 primarijusa i 69 specijalista. Bolnica je nastavna baza Medicinskog fakulteta Univerziteta u Nišu. Na kraju svog obraćanja direktorka Milanović je rekla da očekuje da će ovo drugo dopunjeno izdanje monografije o specijalnoj bolnici doprineti da se sazna više ne samo o razvoju zdravstva i specijalnoj bolnici, već i o životu ove kotline od 1833. godine do danas. Prisutni su mogli da vide i prilog televizije Beograd o otvaranju bolnice iz 1978. godine. Primarijus specijalista dr. Siniša Đorđević, koji je bio direktor ove zdravstvene ustanove u periodu od 1994. godine do 2001. govorio je o zaista lošem periodu specijalne bolnice tokom 90. godina i velikoj borbi tadašnjeg rukovodstva i svih radnika da joj se vrati sjaj, u čemu su i uspeli. Doktor specijalista medicine Snežana Živanović, docent na Medicinskom fakultetu u Nišu i šef odseka pulmologije prvog pedijatrijskog odeljenja Klinike za dečije interne bolesti, koja je na početku karijere radila u specijalnoj bolnici u Soko Banji, vrlo emotivno je pročitala esej koji je napisala o Svetislavu Radivojeviću, doktoru medicinskih nauka, koji je ostao u lepom sećanju mnogim pacijentima, ali i kolegama. O monografiji je govorila i recenzent profesor doktor specijalista medicine Ljiljana Marković-Denić, koja je istakla da značajnu vrednost monografiji daje obilje kopija originalnih materijala i spisa iz bogate istorije Soko Banje i njenih prirodnih izvora. Mnoštvo starih fotografija koje su sačuvale važne trenutke vremena od zaborava, ali i stil kojim je pisana. Autorka monografije Ljiljana Nikolić iznela je zanimljivu tezu po kojoj je organizovani banjski turizam u Soko Banji i Srbiji počeo ranije od trenutno zvanično prihvaćenog datuma. Pozivajući se na podatke koje je otkrila u arhivama, istakla je da poručnik Lazarević iz Kragujevca nije bio prvi banjski gost sa uputom. I dalje dan opštine neka se slavi kada je Lazarević došao 21. juna ovde na lečenje. Međutim, našla sam u Kragujevcu i u arhivu Srbije sledeće podatke. U Kragujevcu da je vojno lice iz Kragujevačkog garnizona došao u Soko Banju na lečenje Filip Popović 1836. A dr. Đoka Novaković 1834. godine šalje knjazu Milošu pismo. Evo možete da vidite na video bimu, a to je objavljeno i u knjizi, sadržaj pisma i sa druge strane koveret u kome obaveštava knjaza da je u banji uspešno lečen trgovac iz Beograda, a uput je takođe stigao iz knjaz Miloševe kancelarije. Posebna vrednost monografije je što njen sadržaj ne čine samo napisi o nastanku i razvoju specijalne bolnice, već i ostala banjska dešavanja koja su povezana sa zdravstvom, bilo da se radi o kulturi ili o znamenitim gostima koji su se ovde lečili.